Za uređenje vodotoka u Srpskoj u posljednje dvije godine uloženo je 24 miliona maraka, a ove godine planirano je duplo više. Ovo je u Bijeljini najavio ministar poljoprivrede Republike Srpske Stevo Mirjanić. Mirjanić je obećao i isplatu preostalih podsticaja poljoprivrednicima do prve polovine maja, a u dogovoru sa resornim ministarstvom na nivou BiH i rješavanje problema plasmana viška tovne junadi. Radovi na vodoprivrednim objektima biće ubrzani, a posebna pažnja biće posvećena kvalitetu i cijeni izvedenih radova. Najveći projekti realizuju se u Semberi, gdje će biti investirano oko 40 miliona maraka. Rekonstrukcija savskog nasipa, tu je regulacija značajnije kanalske mreže, tu je izgradnja drinskog nasipa, uključujući i vodoprivredne probleme u Janji. Kreditom od 20 miliona maraka biće rekonstruisano i opremljeno i 54 agregata u Srpskoj i 20 crpnih stanica u Savskom slivu, od čega je 5 u Semberi. Mi smo trenutno u fazi izbora izvođača tih radova i očekujemo, znači, da u narednih 2 do 3 mjeseca imamo potpisan ugovor. Uporedo sa zaštitom od poplava radi se na zaštiti domaće proizvodnje. Danas je počela podjela regresiranog dizel goriva, a isplata većeg dijela prošlogodišnjih podsticaja biće realizovana do kraja mjeseca. U kontaktu sa Ministarstvom za ekonomske odnose Bosne i Hercegovine ubrzano je rješavanje problema plasmana tovne junadi planirani za izvoz u Tursku, koji je obustavljen. Treba samo imati u vidu da smo mi posljednje dvije godine kroz naša pravila imali prijavljenih negdje oko 8000 godišnje tovne junade. Samo u ovoj godini imamo 14000 i mislim da ćemo sa ovim problemom vrlo brzo obračunati. Trenutno su domaći prerađivači otkupili jedan broj bikova, znači otišlo je neki 200-250 tovnih junadi. Danas, a već sutra se najavljuje opet neki 200, tako da će već se nešto događa. Ministar Mirjanić je posjetio i poljoprivredno dobro Semberija, gdje se, kako je zaključeno, govedarska proizvodnja ubrzano razvija.